Dobro večer svima. Mene su sugerisali da kažem nekoliko rečenica o tome šta smo radili u ovom mandatu u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Ja ću reći vrlo kratko. Neki dan me jedna novinarka pitala isto pitanje. Šta ste radili ove godine, ovaj mandat u Parlamentarnoj skupštini? Ja sam joj odgovorio vrlo kratko. Bili najbolji. Žena me gleda i onda kaže, pa stvarno jeste. Od svih aktivnosti poslanika u parlamentu Bosne i Hercegovine, 5 poslanika, među kojima nema ni jednog iz SDA, HDZ i SNSD-a, je imalo 2/3 aktivnosti. Među 5 koji su pokrili većinu aktivnosti parlamenta, 2 iz SDP-a. Ja hoću večeras nešto drugo da kažem. I nešto drugo da poručim. Na izborima se glasa za stranke, ali se bira nešto drugo. Na izborima se glasa za stranke, ali se bira između 2 koncepta. Njihovog koncepta etničkih podjela i kreiranja problema s jedne strane i našeg koncepta traženja rješenja kroz 10 politika. Na ovim izborima se glasa za stranke, ali se bira između 2 vizije. Njihova vizija je Bosna i Hercegovina sa upola manje stanovnika, da je valjda lakše podijeliti. Naša vizija je Bosna i Hercegovina sa svim ljudima koji zajedno žive i ne odlaze iz ove države. Na ovim izborima biramo između 2 Bosne i Hercegovine. Njihove gdje hljeba, posla, zdravlja i pravde ima za njih, njihove porodice i poslušnike, i druge Bosne i Hercegovine, naše Bosne i Hercegovine, gdje su svi ljudi jednaki, u našoj Bosni i Hercegovini ima mjesta za sve pa i za njih. U njihovoj Bosni i Hercegovini ima mjesta samo za njih. To je, ljudi, moja razlika. I za stranke se glasa, ali ovo se bira. Oni kojima je sve ovo što se danas dešava u redu, znaju adresu i znaju boju. Boja zelena, adresa SDA, oni kojima odgovara samo naprijed. Oni koji hoće promjene, oni moraju da znaju da promjene imaju samo jednu boju. Boja crvena, adresa SDP. Sve između toga su, ljudi moji, bačeni glasovi. Isto je za predsjedništvo. Kome je ovo sve u redu? Znate adresu. Promjene u ovoj državi, kad je predsjedništvo u pitanju, imaju samo jedno ime. Denis Bećirović. Sve ostalo je bačen glas. I na kraju, kad je Denis u pitanju, Damir je sve vrlo jasno rekao. Ja želim samo da kažem šta je naš cilj. Naš cilj nije samo da Denis Bećirović uđe u predsjedništvo. Naš cilj je da Denis Bećirović bude kandidat sa najvećim brojem osvojenih glasova od svih kandidata. I zato vas pozivam da podržite Denisa, da podržite naše kandidate i da izaberete Bosnu i Hercegovinu. Živjeli!